Mještani Omer Božovića i još nekoliko sela Malesije izričiti su da neće dozvoliti da se u njihovoj blizini rade nove deponije. Kažu da im je već postojeći kadama za otpad napravljena velika šteta po zdravlje. 5. i 6. kada je u planu da se gradi, koju autoriteti se nisu konsultovali sa mještanima Omer Božovića, niti Konika, niti Dinoša, niti Tojeđa, niti iz bilo koje mjesne zajednice. Čestice koje udišemo, one iritiraju naše disajne puteve, iritiraju oči. Kvalitet života je pao. Posebno ih boli to što se na deponiju doprema otpad iz drugih opština. Sve što ne valja tu je. Prije neki dan predsjednik opštine Mojkovca hvali se kako je zatrpao na ulaz Mojkovca, sredili smo Mojkovac, više nema problema sa deponijom, a pitaju ga gdje izla u Podgoricu. Pored 100 km čuka i rupa nije moglo naći da maniju parcelu da tamo smjesteno i to je došlo ovdje. Mještani poručuju direktoru preduzeća deponije da se ne miješa u imovinu opštine Tuzi jer glavni grad njome ne gazduje. Preporučujem direktoru da prvo pogleda u vlasništvo zemljište gdje on gradi i neka ne gradi što se tiče jugoistočno u opštini Tuzi, neka izgradi zapadno od opštine Tuzi prema Podgorici. Podršku imaju od predsjednika Skupštine opštine Tuzi. Kritikuju prvog čovjeka preduzeća jer kaže ne razgovara sa lokalnim vlastima, nego pregovore oko deponije vodi u ministarstvu. Poručio je da se Tuzima neće upravljati iz Podgorice, te da će protesti građana, ako zatreba, biti radikalniji. Deponija ne radi pod dozvolom, nema nijednu dozvolu od opštine Tuzi, a znači deponija Tuzi se nalazi u teritoriji opštine Tuzi. Ovo je tek početak, znači ove, da kažem, nezadovoljstva i protesta građana. Budite sigurni da ako bude bilo potrebno, a nada se da neće biti, biće još drastičniji, još dinamičniji i u većem broju sigurno i uzet ćemo ekstremne mjere, znači blokirat ćemo u potpunosti znači, rad od deponije Tuzi. Da blokada puta ne bi bila način rješavanja problema, mještani traže ispunjenje nekoliko uslova. Pod 1. Da se ne baca bilo kakav odmet ili nagomilavanje otpada van deponijskih granica, da se zatvori 4. kada koja je izgrađena, koja se baca, da se ne zaustave radovi gradnje 5. i 6. kade i zbog korektnosti određenih ljudi još neki radovi koje sam obećao da neću spominjati, još neki radovi koji su planirani u buduće nakon rada 5. i 6. kade. Ukoliko njihovi zahtjevi budu ignorisani od strane Podgorice, okupljeni su poručili da će blokirati ne samo put, već i rad deponije.